Dobrodošli svi, bit će divno, ovdje je gužva neviđena. U večernjim satima održano je predstavljanje knjige poezije Pisma iz parka. Knjiga je to Zorice Krstičević-Avdagić. Za koje recenzije je napisao dr. Tin Lemac, naša tu zaprešićanka akademska slikarca Vlasta Postojević-Aleksić je radila kolaže, znači na 28 pisama, da tako kažem, 28 kolaža, odnosno to su razne tehnike, ali ja nisam likovnjak pa ne mogu o tome točno reći, tako da ću to izvjeći. Kad je Zorica meni dala svoju zbirku Pisma iz parka da napravim likovnu opremu, najprije sam bila skeptična jer nisam čitala uopće te njezine pjesme. I rekla sam dobro, daj da pročitam, neću ništa obećat, budemo vidjeli. Kad je Vlasta počela čitati Zoričinu poeziju, shvatila je da su njezini stihovi slike koje može vidjeti kao male priče u boji. Kolaže je zapravo počela pripremati istog dana. Kolaži su nešto što se izvrsno uklapa u njezine stihove. Znači, njezini stihovi su rezani, pa ponovo rezani, i kolaž je izvrstan medij da se takav način njezinog pričanja uprizori likovno. Zanimljivo je što su već dvije izložbe održane. U galeriji Razvid Pučkog otvorenog učilišta u Zaprešiću 2018. te 2019. godine, kao i ovog puta u gradskoj knjižnici Ante Kovačića. Pisma iz parka u ladici leže od 2008. godine, a svoj su put pronašle sad. Zato jer je oprema dosta skupa da bi išli i kolaži i tekst. I onda smo se odlučili, između ostalog, zato smo se odlučili za zavičajnu zbirku i ovo sve što gospođa Marija Bartolić radi u knjižnici, jer je to jedan izvrstan projekt i nama je jako drago da to možemo podržati i povezati se. Poklopilo se da su na ovo predstavljanje došli ljudi iz svih krajeva Hrvatske te iz Bosne i Hercegovine. Imamo dvoje glazbenika, Milku Deda Kiša, klavijaturiste Hladnog piva, ne znam ili sad Hladno pivo bivše ili nije. Naša Jelena Oberman, tu zaprešćanka Krasnog glasa i Stasa. Tu je naša Vlasta Postojić-Aleksić, Paula Bučar, koja vodi galeriju Razvid. Paula Bučar također je akademska kiparica te likovna pedagoginja koja je radila osvrt na izložene radove. Sami su radovi vrlo intimistički. Riječ je o dugoj rečenici koja sliči prozi, ali je izrez uckana i opkoračena gotovo atomiziranom sintaksom.